Svečana liturgija povodom 245. godišnjice od prve liturgije Slovaka u Staroj Pazovi počela je u Slovačkoj evangeličkoj crkvi. Tom prilikom Samuel Vrbovski, biskup Slovačke evangeličke crkve, osveštao je renoviranu crkvu, koja je najstarija u Vojvodini, novo izgrađeni i stari parohijski dom gde će biti centralni arhiv Slovačke crkve. Današnji dan posvećen je nečemu, a čo sa pozreme, obraćime sa zavodnjem. Dnešnji den nas zavezuje ďalším činom vjeri. Drugi deo liturgije bio je u dvorištu parohijskog doma, kao što je to bilo 25. juna 1770. godine, kada su, pored biskupa, govorili i brojni gosti. Njegova ekscelencija Jan Varša, ambasador Slovačke republike u Srbiji, govorio je o dobrim odnosima dve zemlje i izrazio zadovoljstvo što je pred odlazak sa funkcije prisustvovao ovoj svečanosti. Igor Furđik, predsjednik Kancelarije Slovaka u dijaspori, poželeo je da i škola bude puna kao što je na ovaj svečani dan bila puna crkva. Ana Tomanova Makanova, predsjednica Nacionalnog saveta Slovaka, i Katarina Melegova Melihova, predsjednica Matice Slovačke u Srbiji, poželele su da se i dalje razvija duhovna kultura i jedinstvo među ljudima. U ime lokalne samouprave prisutne je pozdravio Radoje Blagojević, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova. Želim da vas sve pozdravim ispred lokalne samouprave u svoje ime i u ime predsjednika opštine, gospodina Đorđa Radinovića, koji je kao predsjednik opštine u rešavanju problema građana prepoznao i problem koji već, evo, kao što smo čuli, tišti nas sve zajedno godinama unazad, a to je problem renoviranja i obnove crkava i verskih objekata. Drago mi je da ste vi taj njegov doprinos prepoznali i hvala vam na tome. U renoviranju crkve i izgradnji novog parohijskog doma pomogli su opština, pokrajina, Kancelarija za Slovake u dijaspori, Nacionalni savet Slovaka, brojni donatori iz Nemačke i pojedinci. Staropazovački sveštenik Igor Feldi preneo je čestitke pravoslavne i rimokatoličke crkve. U programu su učestvovali hor Tilije i grupa Primavera, a u novom i starom parohijskom domu za ovu priliku pripremljeno je nekoliko izložbi.